Dobro večer, poštovani gledatelji, ovo je Dnevnik televizije Sarajevo, vijesti i teme dana. OHA je reagovao zbog zakonskog rješenja u Republici Srpskoj koje će donijeti imunitet predstavnicima u entitetskim institucijama. Zakoni Republike Srpske imaju domet i u federaciji, šta za faktografiju i slobodu govora znači podizanje optužnice protiv imama zbog hudbi u Bihaću. To su ozbiljne stvari, to neće stati. Kada se s ove strane, kada kažem s ove strane, kada entitet federacije ili država u ovom slučaju bude davala adekvatne odgovore, onda ćemo imati neko rješenje. Ranko Draškić i Savo Manojlović oslobođeni optužbi za ratni zločin na području Ilijaša. I nakon usvajanja rezolucije u Ujedinjenim nacijama Izrael nastavio napade na Gazu. Narodna skupština Republike Srpske razmatraće nacrt zakona o imunitetu. Ukoliko bude usvojen, zvaničnici zakonodavne izvršne vlasti u ovom BH entitetu ne mogu odgovarati za postupke u okviru svojih nadležnosti prilikom krivičnog i prekršajnog gonjenja zbog nepoštivanja odluka visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini. Osim poslanika koji su i prema dosadašnjem zakonu imali imunitet, prema nacrtu ista prava bila bi osigurana delegatima u Vijeću naroda, predsjedniku i potpredsjednicima te članovima vlade Republike Srpske. Novi zakon predviđa retroaktivnu primjenu od 1. augusta 2021. To je datum kada je visoki predstavnik u našoj zemlji, Kristijan Šmit, čiji legitimitet vlast u Republici Srpskog ne priznaje, stupio na dužnost. Oglasili su se iz OHR-a. U zemlji s endemskom korupcijom i slabim pravosuđem, gdje političari rijetko odgovaraju za svoj rad, predloženi zakon o imunitetu Republike Srpske će samo pogoršati situaciju. Namjera koju vladajuća koalicija RS-a demonstrira ovim zakonom je da se političarima u Republici Srpskoj da imunitet umjesto da se omogući javni uvid u njihov rad. Saradnja sa OHR-om je obaveza prema Dejtonskom mirovnom sporazumu. Milan Trišić prvostepenom presudom koju je izrekao sud Bosne i Hercegovine osuđen je na 15 godina zatvora za zločin protiv čovječnosti nad bošnjačkim civilima stanovništvom na području Bratunca. Trišić je proglašen krivim da je kao pripadnik teritorijalne odbrane, a kasnije Vojske Republike Srpske u maju 1992. godine lišavao života, zatvarao, odvodio u logore, mučio civile i počinio druga nečovječna djela slične prirode. Tokom postupka se Trišić branio sa slobode, a sud je donio rješenje kojim je određen pritvor, javlja Detektor. Trišić je u oktobru 2019. godine izručen iz Sjedinjenih Američkih Država. A ovaj sud izrekao je i prvostepenu presudu i Ranku Draškiću i Savi Manojloviću. Oslobođeni su optužbi za zločin protiv čovječnosti na području Ilijaša, odnosno za pogrom u Lješevu u junu 1992. godine. Sudsko vijeće nije moglo izvan razumne sumnje utvrditi da su učestvovali u ubistvima civila. Suđenje Draškiću i Manojloviću je počelo u martu 2022. godine. Napadi na povratnike u Republiku Srpsku nisu novost, no režim Milorada Dodika je otišao korak dalje te odlučio procesuirati bihačkog imama Muharema Efendiju Štulanovića, jer je ovaj entitet nazvao genocidnom tvorevinom. Istovremeno, negiranje genocida nad Bošnjacima i napadi na povratnike često ostaju bez sudskog epiloga, jer zakoni koji bi trebali da štite sve građane, štite samo podobne. Prepričavajući ispovijest Vladimira Jevtića, koji je bio sudionik agresije na Bosnu i Hercegovinu i zločina koji su počinjeni nad Bošnjacima i ostalim nesrbima za vrijeme 90-ih, Muharem Efendija Štulanović je 13. januara tokom hudbe u Bihaću nazvao Republiku Srpsku genocidnom tvorevinom. Kao posljedica da se stvori i napravi Republika Srpska, čije okočenje slave 9. januara. I sa nama sjedi neko koje je pojedinačno, baš zbog te genocidne tvorevine koja se okotila i zaživila tog 9. januara u vidu genocidne tvorevine RS, dana kojeg oni slave. I neko je ko sjedi ovdje u džamiji ostao bez 17 najbliže rodbine.
Sudija za prethodno saslušanje Okružnog suda u Banja Luci potvrdio je optužnicu koju je 4. decembra Republičko javno tužilaštvo podiglo protiv imama Štulanovića, a zbog krivičnog dijela povreda ugleda Republike Srpske i njenih naroda. Prema navodima optužnice, Štulanović je dana 13.1.2023. godine u vjerskom objektu džami, koja se nalazi u kompleksu Islamsko-pedagoškog fakulteta u Bihaću, i to u toku vjerskog obreda održao govor u kojem je izložio poruzi, preziru i grubom omalovažavanju Republiku Srpsku, označivši je kao genocidnu tvorevinu. Povratnici u RS godinama upozoravaju na zakone koje usvaja skupština ovog entiteta, a koji su režimu Milorada Dodika opravdanje za procesuiranje svih koji prema njihovoj procjeni ugrožavaju Republiku Srpsku, kaže potpredsjednik RS-a Ćamil Duraković. Uvaženi efendija, biti doveden da izjavu zbog te policijske saradnje entitetske unutar države Bosne i Hercegovine, a ne postoji adekvatan odgovor, evo reći ćemo, države ili u ovom slučaju federacije. To nije jedini zakon koji je tako dao mogućnosti režimu u Banja Luci da može da kazni i sankcioniše ne samo Bošnjake i one koji misle suprotno u kontekstu nacionalne pripadnosti, već i samoj opoziciji. Evo, uskoro će biti donesen zakon o imunitetu, donesen je o kriminalizaciji klevete. Svi zakoni su prošli ispod radara međunarodne zajednice, koja ima mandat da štiti Ustav države Bosne i Hercegovine, ističe Duraković, i dodaje da će režim u Republici Srpskoj nastaviti usvajati zakone kojim će onemogućiti slobodu govora i izražavanja. S druge strane, kada se pjevaju četničke pjesme, kada se prijeti, zastrašuje, kada mi prijavimo to policiji, to nama dođe odgovor da to nije regulisano zakonom. Dakle, oni donose isključivo, ekskluzivno zakone za zaštitu jednog naroda, ili ako je to već zaštita, ili za zaštitu režima u tom dijelu. Dakle, to su ozbiljne stvari, to neće stati. Kada se s ove strane, kada kažem s ove strane, kada entitet federacije ili država u ovom slučaju bude davala adekvatne odgovore, onda ćemo imati neko rješenje. Mada se prema principu presumpcije nevinosti svako smatra nevinim dok se pravosnažnom presudom ne utvrdi krivica, sasvim je jasno u kojem smjeru će sud i tužilaštvo Republike Srpske voditi proces protiv imama Muharema Efendije Štulanovića. Najvjerovatnije biće to nastavak progona svih onih koji ne misle isto kao Dodik i njegovi sljedbenici. Bosna i Hercegovina je bila među više od 3/4 članica UN-a, koje su sinoć zatražile trenutni humanitarni prekid vatre u ratu Izraela i Hamasa, na koji su Sjedinjene Američke Države uložile veto u Vijeću sigurnosti prošle sedmice. Sjedinjene Države glasale su protiv nacrta rezolucije uz Izrael i još 8 zemalja. Za rezoluciju su glasale 153 države, dok su 23 bile suzdržane. Ovaj dokument Generalne skupštine UN-a nije obavezujući, ali imaju političku težinu, što ne sprečava Izrael da nastavi napade. Upozoravamo na uznemirujuće snimke. Izraelska vojska nastavlja bombardovanje pojasa Gaze iz vazduha i sa zemlje. Odjekuju eksplozije, a situacija u blokiranom pojasu sve je gora. I dok Izrael uništava stambene objekte, bolnice, škole, izbjegličke kampove, timovi civilne zaštite i lokalno stanovništvo tragaju za povrijeđenima kao i tijelima poginulih ispod ruševina. Izraelski vojnici su se rasporedili oko bolnica na sjeveru Gaze i sprječavaju pacijente i evakuirane unutar bolnice da izađu iz bolnica. Objavljeni su snimci najnovije situacije u bolnici Al-Shifa, koju je ranije bombardovao Izrael i gdje je izvršen upad. Iako je bolnica ostala u ruševinama, nastavljaju se napori da se evakuiraju povrijeđeni koji su ostali u zgradi. Situacija za bolnice širom Gaze je kritična. Palestinsko ministarstvo zdravstva je objavilo da ih samo 11 djelimično funkcionira nakon izraelskih napada. U brutalnim napadima nisu pošteđene ni škole. Izraelska vojska digla je u zrak školu Halep, koja se nalazi u blizini indonežanske bolnice na sjeveru pojasa Gaze. Na snimku se može vidjeti kako je škola eksplozijom dignuta u zrak, a potom se čuju krici, ushićenja i aplauzi izraelskih vojnika. Izraelski novinar Gideon Levi pozvao je međunarodne sile da uđu u Gazu radi prekida vatre, te istakao da svi treba da vide šta se dešava u enklavi i da do prekida vatre treba doći što prije.
Ovo je dužnost svih u svijetu da vide povrijeđenu djecu, da vide beskućnike, beživotna tijela, bolnice. Svi to moraju vidjeti. Mediji u Izraelu sistematski, namjerno i dobrovoljno skrivaju ono što se dešavalo od izraelskih gledalaca i čitalaca. Blokada Gaze mora se okončati. Nemoguće je držati 2,3 miliona ljudi u kavezu 16 godina. Dok Izrael nastavlja bombardovati Gazu, Palestinci koji su morali napustiti svoje domove, bore se da prežive u izbjegličkim kampovima, gdje im život dodatno otežavaju nepovoljni vremenski uslovi. Padavine su pretvorile puteve u blato, a mnogi šatori su poplavljeni. Apokaliptične scene svakodnevno stižu iz pojasa Gaze. Nigdje nije sigurno. Mogućnosti i načini tehničkih rješenja koja mogu značajno smanjiti i u konačnici dovesti do sprječavanja nasilja nad ženama u Bosni i Hercegovini prezentovane su na radionici pod nazivom informacijsko-komunikacijskih tehnologija u sprječavanju najtežih oblika nasilja nad ženama. Inicijativu za održavanje ovakve radionice pokrenula sekcija inženjera elektronike, automatike i telekomunikacija koja djeluje u okviru Inženjerske komore Federacije. Sudionici su istakli važnost formiranja multidisciplinarne radne grupe i definisanja nosioca budućih aktivnosti u ovoj oblasti. Prezentirali smo uređaj koji je naš razvijen, koji vlada naše društvo, znači koji naši studenti, naši inženjeri, naše kompanije mogu da urade. Mi ga nismo prodavali, znači nije ideja da taj uređaj koji smo pokazali danas, da njega prodamo, nego samo damo put da se to može. Pritisak na dugme, šalje koordinate, šalje adresu i upute tipa treba mi pomoći. Ko sam, šta sam i gdje se nalazim. Smatramo da je ta informacija stiže u trenutku. Znači, ne morate razmišljati. Ja sam sad, pa mucate, tražite rješenje. Ja se sad nalazim gdje ste, na 5. spratu, 4. spratu, vi pošaljete, znači dugme pritisnete i pošaljete. Na ovaj način će on biti odmah detektovan i nad njim će se izvršiti dalje radnje u cilju sprječavanja kršenja mira, odnosno sankcionisanja zbog kršenja mira. Tako da je ovo dodata na način da se oni sankcionišu, da dobiju adekvatan odgovor ukoliko ga ne dobiju na momentu kad dođe do prve prijave nasilja, ukoliko ne dođe i do zatvorskog kažnjavanja, odnosno nakon izricanja zaštitnih mjera. Ovo je jedan od načina efikasnog praćenja zaštitnih mjera i kažnjavanja po njihovom kršenju. I mislim da će on polučiti jako dobre rezultate, prije svega preventivne rezultate. Gledate Dnevnik televizije Sarajevo, nastavku objavljujemo. Objavljen konkurs za prekvalifikaciju za rad u predškolskom odgoju i obrazovanju u kantonu Sarajevo. Predstavljena studija Devširma u Bosni ruši stereotipe i mitove o fenomenu mobilizacije mladića u Janjičare. U organizaciji kantonalne javne ustanove za zaštićena područja održana je konferencija razvoj i perspektive zaštićenih prirodnih područja kantona Sarajevo. Ističući ovu ustanovu kao primjer dobre prakse, nadležni kantonalni ministar Bojan Bošnjak podsjetio je na važnost i angažman svih sudionika u procesu očuvanja zaštićenih područja i okolišta uopće. Spomenici prirode Vrelo Bosne i Skakavac uz zaštićene pejzaže Bendaša, Trebević i Bijambare. Vjekovni su hroničari nemjerljivih geoloških, hidroloških, bioloških vrijednosti i ambijentalne raznolikosti. A da bi to ostalo tako, stara se kantonalna javna ustanova za zaštićena prirodna područja kantona Sarajevo. Osvrt na tekuću godinu dali su na preskonferenciji razvoj perspektive zaštićenih prirodnih područja u kantonu Sarajevo. Da je 2023. godina bila najuspješnija kada je u pitanju poslovanje javne ustanove od njenog osnivanja. Dakle, od 2010. godine kada je ustanova osnovana i proglašena zaštićena prirodna područja kantona Sarajevo, zapravo 5 područja sa kojim mi upravljamo, ova godina je zaista polučila jako dobre rezultate. To govorim s više aspekata, znači kako kroz implementaciju projekata koji se tiču zaštite prirode, tako i financijske strane, naravno i brojnosti posjetitelja koji posjećuju zaštićena prirodna područja.
Pored prezentiranih rezultata o radu ustanove i promotivno-edukativnog filma, na konferencije učešće uzela i struka. S pravom mogu reći da je jedna od ključnih uloga upravo podrška naučne zajednice, jer bez naučnih istraživanja utemeljenih na najnovijim tehnikama, na savremenim metodama i dobivanju podataka, predstavlja jedan od temelja za donošenje i odluka i razvijanje strategija kako bi mogli dugoročno očuvati i upravljati kvalitetno zaštićenim područjima. I kroz ovu današnju prezentaciju mi ćemo nastojati da pokažemo kako u stvari procesi donošenja odluka moraju biti zasnovani na širem razumijevanju ekosistemskih uzluka i koristi od prirode koju nam daju zaštićena područja. Na konferenciji su bili prisutni predstavnici međunarodnih institucija. USAID is happy to partner with the Sarajevo Canton. USAID na polju turizma radi sa kantonalnom javnom ustanovom za zaštićena prirodna područja Sarajevo još od 2021. godine. Turizam je važan za razvoj privrede. Mi nastojimo doprinijeti izgradnji održivog turizma, promovirati brend, zatim nastojimo da podstaknemo razvoj proizvoda koji se radi u okviru lokalne zajednice, kako bismo time postakli i ekonomski razvoj lokalne zajednice. Mi u Bosni i Hercegovini slovimo kao jedna od institucija koja se bavi zaštitom prirode, odnosno ustanova koja je odmakla po najdalje u tom nekom segmentu. Često nas pozivaju širom Bosne i Hercegovine da predstavimo naš način rada, poslovanja i smatruju nas primjerom dobre prakse, odnosno načina upravljanja zaštićenim prirodnim područjima. Ključ za održivo upravljanje ovim područjima je sinergija ljudi i prirode, jer prirodu nismo naslijedili od predaka, već smo je posudili od naših potomaka. A Ministarstvo za odgoj i obrazovanje kantona Sarajevo predstavilo je program necikličnog obrazovanja prekvalifikacija za rad u predškolskom odgoju i obrazovanju. Namijenjen je za bečlere, magistre, profesore razredne nastave i pedagogije. Nosilac programa je Pedagoški fakultet Univerziteta u Sarajevu. U njegovoj izradi učestvovao je Institut za razvoj preduniverzitetskog obrazovanja. S obzirom da je kadar odgajatelja deficitaran već duže vrijeme te da su velike potrebe za prekvalifikacijom, pokrenut je program prekvalifikacije za rad u predškolskom odgoju i obrazovanju. Konkurs za upis polaznika objavljen je 11. decembra. On traje 10 dana i mogu se prijaviti svi oni koji su završili razrednu nastavu i pedagogiju. Dakle, projekat je namijenjen učiteljima i pedagozima za prekvalifikaciju za rad u predškolskom odgoju i obrazovanju. Program će trajati 2 semestra kroz 12, odnosno 15 predmeta koji su obuhvaćeni dakle određenim sadržajima koji su potrebni za ove profile. Program je prošao odobrenje Senata Univerziteta u Sarajevu, akreditiran je, polaznici po završetku stiču 60 ETCS bodova. Ovo je tek jedan korak, rekla bih prvi početni pionirski korak koji pretenduje da bude jedan model i za druge predmete koji su deficitarni. Moramo govoriti o tome da dobijemo daleko veći broj stručno osposobljenog kadra koji će biti kandidati za radna mjesta u odgojno-obrazovnim ustanovama. Ovaj program je morao proći svu akademsku proceduru kako bi bio odobren. Nadam se da će ovaj pilot projekat preuzeti i neke druge visokoškolske institucije u dogovoru sa resornim ministarstvima kako bi kopirali ovakav princip obrazovanja i prekvalifikacije u skladu sa potrebama tržišta rada. Nakon završenog programa polaznik će steći i certifikat kojim se potvrđuje da je završio program prekvalifikacije za rad u predškolskom odgoju i obrazovanju. Realizirat će se kroz predavanje, vježbe, metodičku i samostalnu profesionalnu praksu. Fond Bošnjaci u Gazi Husrebegovoj medresi u Sarajevu organizirao je svečanost potpisivanja ugovora za stipendiranje učenika i studenata u školskoj akademskoj 2023. i 2024. godini. Fond Bošnjaci je dodijelio 60 stipendija posebno nadaranim učenicima i studentima na prvom i drugom ciklusu studija. Među ovogodišnjim stipendistima je 7 studenata sa prosječnom ocjenom 10.0. Ovaj fond je do sada stipendirao 3060 učenika i studenata u našoj zemlji. Direktor fonda Šahin Kerla naglasio je da su svi
koji rukovode ovim fondom, svjesni odgovornosti preuzetog emaneta od Rahmetlija Alije Izetbegovića, osnivača i Vakifa, te da nastoje unapređivati rad i tako doprinositi obrazovanju, kulturnim, duhovnim i tradicionalnim vrijednostima Bošnjaka. U okviru manifestacije Zima na Vilsu i ove godine opština Novo Sarajevo realizuje projekat Dječja čarolija. Najmlađi će imati priliku besplatno koristiti ledenu plohu i pohađati školu klizanja, koja počinje u zadnjoj sedmici decembra, završava krajem februara naredne godine. Prošle godine školu klizanja je pohađalo više od 500 mališana. Biće stručna lica, osposobljeni instruktori koji će naučiti djecu koja ne znaju da kližu, naučit će i da kližu, i oprema će biti naravno dostupna za klizanje. Tako da i to je jedna dodatna aktivnost. Evo, uradili smo to prošle godine, prvi put vidjeli smo da je to imalo značajno pozitivan odjek kod javnosti. Nastavljamo i ove godine, znači, ne samo ledena ploha, nego i oprema i instruktori. Ja vjerujem da ove godine, s obzirom da već imamo jako puno upita, da ćemo morati uvesti treći termin, jer prošle godine smo imali tokom svakog dana dva termina gdje su pohađali preko 20 djece u jednom terminu. Nama naravno besplatnu školu klizanja, apsolutno licencirani treneri. Dev Širma u Bosni o regrutaciji Bosanaca u Janjičare, doktora Aladina Husića i rekonstrukcija priče o ljubavi, fabule i izbor stihova iz Mesnevija u prevodu na bosanski jezik, autorice doktorice Amine Šiljak Jesenković, novi su naslovi iz edicije posebnih izdanja Orientalnog instituta. Promocija održana u rektoratu u okviru obilježavanja svečanih decembarskih dana Univerziteta u Sarajevu. Nastala na temelju primarne arhivske građe monografska studija Dev Širma u Bosni o regrutaciji Bosanaca u Janjičare ruši stereotipe i mitove o fenomenu mobilizacije mladića u Janjičare kako u Bosni, tako i u Osmanskoj državi općenito. Autor pokazuje Dev Širmu ne kao kaznu, nego kao privilegiju koju su Bosanci, bilo nemuslimani ili muslimani, rado koristili, a riječ je o klasičnoj regrutaciji mladića stasalih za vojnu službu. Tako da svi ti podaci s kojima sam se ja susreo zapravo znatno odudaraju od onih narativa koje smo mi imali, kako je riječ o skupljanju djece i koja su se zapravo transportovala u sepetima. Zapravo u jednoj grupi moglo je biti, kako to zakon propisuje, najviše 150 mladića u jednom kontingentu regrutacije. Bilo je poznato i ono vrijeme u Jugoslaviji da su muslimani bili predmet Dev Širme. Međutim, iz nekih razloga u udžbenicima prema kojima danas djeca, recimo u Istočnom Sarajevu i Republici Srpskoj uče, tako nešto nije rečeno. A dok, recimo, kolega Husić vrlo argumentirano pokazuje na osnovu popisa Dev Širme osmanskih iz 1565. iz 1604. da su dominantno muslimani bili predmet Dev Širme na području Osmanske Bosne. Kroz 19 tematskih cjelina u monografiji Rekonstrukcija priče o ljubavi, Amina Šiljak Jesenković predstavlja sadržaj 40 ljubavnih priča spjevanih u formi mesnevije, te govori o porijeklu priča i varijantama istih priča u drugim književnim formama. Ova djela su bila čitana u našoj sredini i kako vidimo iz djela naših bosanskih i bošnjačkih autora koji su pisali na orientalnim jezicima, oni su u svojim dijelima, u svojim kratkim i dugim književnim formama referirali na ove priče, tako da je to obaveza i prema našim djedovima, ali isto tako i obaveza da predstavimo ovu kulturnu vrijednost. Knjiga predstavlja opsežno istraživanje konkretnih priča o ljubavi iz blizu 4000 prevedenih stihova iz različitih mesnevija. Istraživanje vrlo konkretnih priča o ljubavi. Pri tome je zaista napravila jednu pravu malu antologiju prevoda onoga što je ona smatrala najvažnijim iz 19 priča koje se bavi ljubavlju, i knjiga je nesvakidašnja i po tome što ne robuje nekom metodološkom okviru, već ima puno povjerenja u imaginaciju čitaoca. Kao jedan od motiva za nastanak monografije, autorica navodi i činjenicu da su ova djela bila čitana u našoj sredini u osmanskom periodu, kada smo bili i sugraditelji islamske civilizacije. Thank you.
A selektor muške seniorske rukometne reprezentacije naše zemlje Irfan Smajlagić odredio je uži spisak od 21 igrača na koji računa za predstojeće evropsko prvenstvo koje će se 2024. godine održati u Njemačkoj. Podsjetimo, na prvobitnom širem spisku bilo je 35 reprezentativaca. Naši seniori okupljaju se 25. decembra u Sarajevu, a 3. januara putuju u Švajcarsku gdje će igrati protiv Argentine, Rumunije i domaćina Švajcarske. Nakon toga slijedi put u Mannheim gdje će naša reprezentacija učestovati na evropskom prvenstvu. Podsjetimo, 11. januara igramo protiv Švedske, dva dana kasnije protiv selekcije Nizozemske, a 15. januara protivnik je Gruzije. Gledali ste Dnevnik televizije Sarajevo. Hvala na pažnji.